Radovi na izgradnji gradske toplane na biomasu u Priboju odvijaju se planiranom dinamikom. Građevinski radovi su pri kraju, a trenutno su u prvom planu mašinski radovi i povezivanje kotlova i instalacija. Na redovnoj mesečnoj videokonferenciji predstavnika investitora Ministarstva energetike, konsultanata Nemačke KfW banke, lokalne samouprave i predstavnika izvođača sumirane su tekuće aktivnosti na realizaciji ovog projekta. Radovi na toplane idu utvrđenom dinamikom i tu zaista nemamo nekih, da kažem, problema. Izvođač zaista to radi dobro, kvalitetno, tako da zaista tu nemamo za sada nikakvu zamjerku. Pored toga vrši se znači i zamjena kompletnog toplovoda i zamjena podstanica u svim znači objektima koji su bili dosadašnji korisnici i određen broj nekih 10 novih podstanica novih naših korisnika. Ukupno je prema projektu predviđeno 40 podstanica, odnosno 30 dosadašnjih će biti rekonstruisano, a 10 novih bit će postavljeno u isto toliko objekata, odnosno zgrada koje će od jeseni biti priključene na daljinski sistem grejanja. Za toplovod će biti postavljeno 3700 metara novog cevovoda, od toga magistralni vod koji ide od Nove toplane, glavnom ulicom u Novom Priboju, pa sve do kraja gradskog dela, odnosno objekta vrtića. Radovi su u toku od 12. jula i uspješno se, kako kažu nadležni, realizuju uprkos tropskim temperaturama, usporenom saobraćaju i brojnim podzemnim instalacijama. U ponedeljak su počeli varilački radovi, odnosno na montaži cevovoda. Mi imamo tu određenih problema što se tiče podzemnih instalacija, zato što neke instalacije nisu ni ucrtane bile, ni neke su i stare nekoliko desetine godina, tako da niko to nije ni pratio, ne crtavao, tako da nailazimo tu na te probleme, međutim to se rešavamo to u hodu, tako da nadam se da neće to biti nekih problema. Vrednost radova na toplovodu je 1.520.000 evra, na podstanicama 754.000 evra, dok je ukupna investicija na toplani vrednosti 7.600.000 evra. Nakon probnog rada od starta nove grejne sezone 15. oktobra, gradska toplana na biomasu u Priboju, javnom preduzeću Toplana Priboj prema planu, bit će predata 20. januara 2022. godine.